U oblasti turizma, pokrajinska vlada i lokalna samouprava u Inđiji do sada su realizovale nekoliko značajnih projekata. Ipak posla u toj profitabilnoj grani i dalje ima. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević danas je posjetio opštinu Inđija. Sastavši se sa predsjednikom opštine Inđija, sumirao se prethodni rad i saradnja, ali su se za naredni period također najavili i novi projekti kao i ulaganja. Kada dođete u Inđiju, mi se ovdje ne osjećamo kao gosti, mi toliko puta smo bili da možemo da kažemo da se osjećamo i delom kao domaćin. I pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam u prethodne 4 godine uložio preko 20 miliona dinara u razvoj turizma na teritoriji opštine Inđija i svakako postoji naša spremnost da zajedno po modelu rekonstrukcije centra na Iriškom vencu koji radimo zajedno sa Ministarstvom turizma i omladine, na čemu se posebno zahvaljujem, da po tom modelu nastavimo da radimo i ovakve projekte u Inđiji. Uspešni vid saradnje pokrajine i opštine Inđija u oblasti turizma krase realizovani projekti u vidu Keltskog sela, ali i nova ulaganja u planinski dom Kozarica u Čortanovačkoj šumi. Također jedna od tema sastanka su bile i manifestacije. Sami smo razgovarali i o budućim projektima koje ćemo zajednički realizovati, nadam se, ovde u opštini Inđija, gde je predsednik opštine prezentovao nove planove za razvoj turističke infrastrukture. Jedan od daljih planova lokalne samouprave jeste odrađivanje trim staze. Konkretno šta smo pričali, projekat trim staze, to je neka naša želja, ako može da se podrži od strane Ministarstva turizma. Oni su izrazili želju da žele da učestvuju u tom projektu i to je zaista dobra stvar za sve građane Inđije. Mnogo projekata na teritoriji opštine Inđija realizovano je upravo preko pokrajine i Ministarstva turizma, a glavni zaključak današnjeg sastanka jeste da će u tom pravcu biti nastavljeno.